Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite pregled vesti za 20. decembar. Nemačka kancelarka Angela Merkel saopštila je danas da je prema aktuelnom stanju istrage napad na božićni vašar u Berlinu bio teroristički napad. Ona je na konferenciji za štampu istakla da bi bilo strašno ako bi se ispostavilo da je tražila za azila počinio ovaj zločin. To bi, kako je rekla, bilo strašno zbog brojnih Nemaca koji su nesebično pomagali tražiocima azila. Kancelarka je poručila da je protiv promjene politike prema izbjeglicama. Počinioci napada, prema njenim rečima, biće kažnjeni najoštrije u skladu sa zakonom. Ono što se dogodilo sinoć je strašno, podvukla je Merkelova, ističući da 12 ljudi koji su se radovali Božiću, imali planove za odmor, nisu više među nama, a više od 40 ljudi je povređeno, bori se za život ili zdravlje. Merkelova je izjavila saučešće porodicama. Telegrame saučešća uputili su i srpski zvaničnici. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović izjavio je danas da je budžet autonomne pokrajine Vojvodine za 2017. godinu apsolutno razvojni, iako će mnogo više sredstava biti uloženo u zdravstvo i renoviranje osnovnih i srednjih škola. Pre svega je nominalno veći za 10% od ovogodišnjeg budžeta i iznosi 7,3% republičkog budžeta. On je istakao da je zadovoljan planiranim iznosom sredstava u budžetu za narednu godinu od 63,6 milijardi dinara, ali i najavom predsednika vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića da će se raspravljati o predlogu zakona o finansiranju autonomne pokrajine Vojvodine. Elektrodistribucija Stara Pazova obaveštava da će sutra zbog elektromontažnih radova u vremenu od 9 do 10 časova bez struje biti trafostanica 5, a od 9 do 14 potrošači u Zmajovinoj ulici od Svetosavske do ulice Branka Radičevića, kao i u Svetosavskoj ulici parna strana od broja 24 do broja 32. U slučaju loših vremenskih prilika radovi će biti odloženi. Golubinčani Dušan Živanović, ekonomski tehničar, inače iskusni krupije u kockarnicama na stranim brodovima, i Nikola Lazić, veterinarski tehničar, dugogodišnje prijateljstvo krunisali su osnivanjem zajedničke firme Dry Nature ili Suva priroda za sušenje voća i povrća. Za kupovinu mašine za sušenje, koja košta oko 2 miliona dinara, dobili su kredit Razvojnog fonda Vojvodine. Paradajz suše sa sopstvenih površina od hektar i po, a od jabuka koje kupuju u Slankamenu prave čips. Od oko 500 kg sirovog dobije se oko 45 kg sušenog paradajza, a kao gorivo koriste koštice od višanja. Proizvodnju za sada plasiraju preko sindikalnih organizacija, u planu su marketi, prodavnice zdrave hrane i veleprodaja. Novoformiranom Centru za istraživanje i promociju kulturnog nasleđa u Staroj Pazovi Erste banka i fondacija Duko Kino odobrili su sredstva u iznosu od 200.000 dinara za realizaciju jednog od 10 izabranih projekata u Srbiji koji nosi naziv Virtuelni muzej zajednice opštine Stara Pazova, čija je autorka mlada istoričarka umetnosti Gordana Milanović iz Stare Pazove. Šta lokalna zajednica smatra lokalnim nasleđem? Pitanje je kojim se bave dve mlade istoričarke umetnosti koje će u naredne dve godine u saradnji sa građanima opštine Stara Pazova kao ciljnom grupom pokušati da dođu do odgovora i tako lokalnoj zajednici omoguće da jednim klikom posete takozvani virtuelni muzej. Ideja projekta podrazumeva kreiranje online platforme koja će predstavljati sliku identiteta lokalne zajednice i opštine Stara Pazova, čime će se omogućiti negovanje multikulturalnih vrednosti različitih zajednica unutar šire lokalne zajednice. Odbojkašice Jedinstva sutra će u Staroj Pazovi igrati revanš utakmicu prvog kola CEU kupa protiv nemačke ekipe Rote Raben. Prvi meč koji je odigran pre nedelju dana u Würzburgu završen je pobedom Rote Rabena sa 3-1. Da bi se plasirale u naredno kolo, odbojkašice Jedinstva treba da pobede sa 3-0 ili 3-1 i izbore za zlatni set i dobiju ga. Utakmica će se igrati u Staroj Pazovi u hali Park sa početkom u 19 časova. Zima ove godine na severnoj polulopti zemlje počinje sutra u 11 časova i 44 minuta. Za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti u isto vreme počinje leto. Na dan početka zime obdanica je najkraća, a noć najduža. Prvog dana zime, prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, bit će pretežno sunčano. Pogledajmo i opširniju vremensku prognozu.
Sutra nakon hladnog jutra sa mrazom, tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Jutarnja temperatura -5, maksimalna dnevna 4 stepena. Slično vreme zadržat će se do kraja nedelje. Toliko u ovom pregledu vesti. Vama hvala na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno vam ovo poslednje jesenje večer.